Na popularnom sajtu za upoznavanje pojavila se objava u kojoj je korisnik društvene mreže umjesto svoje na profil postavio fotografiju bivšeg reality učesnika Filipa Cara, a njegov komentar nasmejao je sve do suza. Tokom učestvovanja u reality programu, Car je na sebe skrenuo pažnju pre svega ljubavnim vezama sa mnogobrojnim učesnicama i zavodničkim sposobnostima. Na neki način Filip je kroz učešće u reality postao nešto poput savremenog Don Juana, a mnoge poznate dame nisu ostale imune na njegov šarm. Pa ne čudi da je korisnik ove mreže odabrao baš Filipove fotografije kako bi privukao interesovanje pripadnica lepšeg pola. Ipak, nakon što su mu fotografije osvanule na sajtu za upoznavanje, Filip se oglasio i komentarom nasmejao sve do suza. Josipe, mogao si da nađeš nekog lepšeg za ove korisničke fotografije za upoznavanje sa trebama, napisao je bivši reality učesnik. Podsjetimo, Filip nije jedina javna ličnost koja je imala ovakvo iskustvo. U sličnoj situaciji našao se i glumac Bojan Perić, čije su fotografije osvanule na Tinderu, a on je ovu situaciju kratko prokomentarisao. Neko je uzeo moje slike sa Facebooka i napravio profil. Te slike su bukvalno još od tada. Moram da vas razočaram, ali to nisam ja, kazao je Boki za Informer.